Odbornici i odbornice Skupštine opštine Prijepolje posle skoro 3 meseca pauze ponovo u skupštinskoj sali. Ambasada Bugarske u Srbiji donirala novi EKG aparat zdravstvenoj stanici u Brodarevu. U subotu izvršena primopredaja Mileševske eparhije između dosadašnjeg episkopa gospodina Filareta i privremenog administratora episkopa Budimljansko-Nikšićkog gospodina Joanikija. Osnovna škola Sveti Sava u utorak domaćin međuokružnog takmičenja ženskih ekipa osnovnih škola u odbojci. U utorak sunčano, maksimalna dnevna temperatura oko 12 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Na dnevnom redu sednice Skupštine opštine Prijepolje 20. u ovom sazivu, a prve u ovoj godini, nalazi se 20 tačaka dnevnog reda. Čak 8 se odnosi na planove rada korisnika budžetskih sredstava. Sednica je počela minutom ćutanja povodom tragične smrti odbornika Safeta Planića i direktorke turističke organizacije Prijepolje Ivane Rakonjac, kao i pogibije 7 osoba prilikom pada vojnog helikoptera kod Beograda. Umjesto preminulog odbornika Safeta Planića, novi odbornik iz Stranke demokratske akcije je Mevludin Ćatić, a onda se prešlo na utvrđivanje dnevnog reda. Većina predloženih dopuna je odbijeno, a među njima i Ibra Fazlića, koji je u ime SDA predložio da se novom mostu da ime Srđana Aleksića, mladića iz Trebinja koji je izgubio život 1993. godine braneći sugrađanina Bošnjaka. Prije glasanja za dnevni red sa odbornicama i odbornicima opozicije, skupštinsku salu su napustili i odbornici i odbornice Stranke demokratske akcije, koji su deo opštinske vlasti, tako da nije bilo kvoruma za glasanje. Posle 2 sata pauze stekli su se uslovi za nastavak rada, a počelo se razmatranjem godišnjeg programa zaštite, uređenje i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u opštini Prijepolje. Ovaj dokument uslov je za dobijanje sredstava za atarske puteve, rekao Ifet Hamzić, rukovodila službe za poljoprivredu u opštinskoj upravi. Ukupna površina zemljišta u državnoj svojini koju opština daje u zakup ovom programu je 201 hektar. 68 sredstava dobijena od davanje poljoprivrednog zemljišta u zakup idu u budžet Republike, a 40% opštini i mogu se koristiti samo za uređenje i zaštitu poljoprivrednog zemljišta. Predviđeno je da se u ovoj godini utroše za uređenje protivgradnih stanica i atarskih puteva. U prošloj godini nije bilo zainteresovanih za uzimanje zemljišta u zakup, tako da nije bilo ni prihoda, navedeno je u materijalu. Odbornici opozicije zamerili su što u prošloj godini, zbog neusvajanja ovog dokumenta, nisu korišćena republička sredstva za uređenje atarskih puteva. Načelnica opštinske uprave Hanka Hajdarević je rekla da je prošle godine Ministarstvo poljoprivrede kasnilo sa davanjem saglasnosti na godišnji program zaštite uređenja poljoprivrednog zemljišta. Opozicija je zamerila i što nije realizovana nabavka priplodnih junica, smatra i da je bilo nepravilnosti u dodeli poljoprivrednih subvencija. Odlukom o utvrđivanju doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta utvrđeno je 5 urbanističkih zona, postupak obračuna i naplate doprinosa, koeficijenti po zonama i nameni objekata. Za vršiteljku dužnosti direktorke turističke organizacije Prijepolje, opštinsko veće je predložilo Draganu Varaklić, koja je na Fakultetu za turistički i hotelijerski menadžment Univerziteta Singidunum stekla zvanje diplomirani ekonomista, menadžer za turizam, a potom je završila i master akademske studije drugog stepena i stekla zvanje master ekonomista. Među preostalim tačkama dnevnog reda je i predlog akcionog plana za poboljšanje položaja žena i unapređenje rodne ravnopravnosti u opštini Prijepolje, kao i programi rada u ovoj godini 8 korisnika budžetskih sredstava. Prema onima kojima mi ovde. Zdravstvena stanica u Brodarevu nedavno je dobila novi EKG aparat, dar ambasade Bugarske u Srbiji. Ovaj aparat je dar građanima i građankama Brodareva u znak zahvalnosti za nesebičnu podršku u spasavanju bugarske dece 2004. godine iz nabujalog Lima.
Brodarevo i Bugarsku povezala je nesreća, ali se iz te nesreće razvilo prijateljstvo i saradnja. Zahvaljujući donaciji Bugarske ambasade u Srbiji, pacijenti i pacijentkinje zdravstvene stanice Brodarevo sada će moći da se pregledaju novim i savremenijim EKG aparatom. Za građane Brodareva to će da znači puno, s obzirom da je zdravstvena stanica Brodarevo udaljena 25 km od prvog doma zdravlja od Prijepolja. Mi ovdje svakodnevno građanima radimo EKG. To je jedno nešto što je neophodno za rad naše stanice, pogotovo zbog udaljenosti. Novi EKG aparat će pomoći u boljoj dijagnostici, međutim u ovoj zdravstvenoj stanici još mnogo toga nedostaje. Nam je trebalo jedno novo vozilo. U našoj zdravstvenoj stanici ima Lada Niva koja je donacija opštine i građana. Međutim, ta Lada Niva je više stara, preko 30 godina je stara. I vozilo koje ne koristimo samo mi, u slučaju potrebe često je korišteno i za potrebe doma zdravlja Prijepolj. Pokušavamo da premostimo sve, bila nam je potrebna i ta jedan aparatić koji se koristi u laboratoriji, međutim pokušali smo i našli smo rješenje za građane da ne bi išli u Prijepolje, pa naše vozilo nosi krv dole, između ostalog koristilo bi i za nošenje krvi, koristilo bi i za prevoz pacijenata, koristilo bi i za vožnju dijalize, sve to nekako popunjavamo, krpimo se. Koliko su građani i građanke Brodareva zadovoljne uslugama koje dobijaju ambulanti i šta im nedostaje? Mnogo nam znači, kako nam ne znači, blizu nam ovdje, super nam. Doktor Haris, odličan, zadovoljni smo. I to je to, da nije on Prijepolje. Ovdje se pregledali EKG, vadimo rezultate, primamo nekcije, vajdemo doktoru. Pregledamo se, dobivamo te terapije i tako. Ako treba uput, idemo dalje. Uvijek me fino primu i uvijek je sve je dobro. Što se tiče osoblja, svoje, svako je dobro. I doktor, i usluge, i sestrice, i sve. Posebno, u posljednje vrijeme što su regulisali vođe da se rezultati vadu, to je mnogo olakšavajuće. Mi smo išli dolje, plaćali taksi i to je velika usluga. Još jedna stvar bi trebalo, na primjer, za ispiranje uši, mnogi stari mi idemo dolje zbog toga, a to nije neka velika investicija da bi se to ovdje nabavilo. Što god ne može ovdje, mora biti u Prijepolju. Imaš nalaze koje nemaš ovdje da dadneš, onda imaš specijalistički pregled, nemaš ni jedno snimanje, nikako jedino to je kad je ovdje nema, nikako snimanje nema. Tako. To je to što kaže, nije Bog za nešto, ali dobro je bolje što ga imamo, no da ga nemamo. Doktori su dosta dobri. Zdravstvenoj stanici u Brodarevu, Sofarma, jedan od najvećih proizvođača lekova u Bugarskoj, namenio je podršku u iznosu od 5000 evra za nabavku potrebne opreme, a bit će uručena nakon izdvajanja Prijepoljskog doma zdravlja i Zdravstvenog centra Užice. Primopredaja eparhije Mileševske između dosadašnjeg episkopa gospodina Filareta i privremenog administratora njegovog preosveštenstva gospodina Joanikija, episkopa Budimljansko-Nikšićkog, obavljena je u subotu 14. marta, navodi se u saopštenju za javnost eparhije Mileševske objavljeno na sajtu Srpske pravoslavne crkve. U saopštenju se navodi da je u subotu izvršena odluka Svetog arhijerejskog sinoda od 12. marta. Primopredaja je obavljena u Vladičanskom dvoru u Prijepolju u prisustvu sinodalne komisije u sastavu episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom, episkop Raško-Prizrenski Teodosije, protojerej Stavrofor Velibor Džomić, jerej Miroslav Čolaković i protođakon Slavoljub Milošević. Ispred eparhijskog crkvenog suda eparhije Mileševske primopredaji je prisustvovao protojerej Stavrofor Dušan Janković. Sveti arhijerejski sinod je svojom odlukom od 10. marta razrešio episkopa Mileševskog gospodina Filareta dužnosti eparhijskog arhijereja i protiv njega pokrenuo kanonski postupak. Istom odlukom sinod je odredio episkopa Budimljansko-Nikšićkog gospodina Joanikija za privremenog administratora Mileševske eparhije. Odluka je saopštena 12. marta kada je i određen datum i mjesto primopredaje.
Treba istaći da je primopredaja protekla u duhu crkvenosti, na čemu smo zahvalni kako članovima sinodalne komisije, tako isto i preosvećenom episkopu Filaretu. Navodi se u saopštenju u kome stoji i da je u duhu crkvenosti i odgovornosti u nedelju u manastiru Mileševi služena saborna sveta liturgija koju su služili episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom sa saslužiteljima episkopima Teodosijem i Joanikijem i sveštenstvom eparhije Mileševske. Osnovna škola Sveti Sava je u utorak domaćin međuokružnog takmičenja ženskih ekipa osnovnih škola u odbojci. Devojčice škole iz Bostana su prvakinje Zlatiborskog okruga, a na turniru će nastupiti još tri ekipe osnovnih škola iz Čačka, Kragujevca i Kraljeva, koje su prvakinje Moravičkog, Šumadijskog i Raškog okruga. Turnir počinje u 10 sati, a žreb će odrediti koje će se ekipe sastati u polufinalnim utakmicama. Pobednice turnira će se plasirati na državno prvenstvo na kome će učestvovati 8 najboljih ekipa iz Srbije i koje će se održati 29. i 30. maja u Brzeći na obroncima Kopaonika. Odbojkašice Puteva Trendek su u subotu poražene na domaćem terenu. Gošće iz Tutina su slavile nakon velike borbe u 5 setova sa 15:10 u taj brejku. Odbojkašice Puteva Trendeks trenutno zauzimaju 5. mjesto na tabeli druge lige Zapad za seniorke sa 6 pobjeda i 7 poraza. Odbojkaši FAP Livnice nisu uspjeli da nanesu prvi poraz lideru druge lige Zapad Metalac Takovu, ali su prikazali dobru igru i uspjeli da osvoje jedan set. Gosti iz Gornjeg Milanovca su u utakmici 13. kola slavili sa 3:1 u setovima. Prijepoljski odbojkaši se trenutno nalaze na 3. mjestu tabele druge lige Zapad sa 7 pobjeda i 5 poraza i set količnikom 29:18. Rukometaši Bijelog Anđela su drugi dio takmičenja u prvoj ligi Zapad započeli porazom. U utakmici 12. kola prijepoljski rukometaši su poraženi na domaćem terenu rezultatom 34:28. Rukometaši Trepče su se tako revanširali za poraz koji su im prijepoljski rukometaši naneli u Kosovskoj Mitrovici u prvom kolu. Beli Anđeo je tada slavio sa 29:27 i to je jedina pobjeda koju su prijepoljski rukometaši postigli u ovoj sezoni. Rukometašice Prijepolja su poražene na domaćem terenu u utakmici 13. kola prve lige Zapad. Rukometašice Čačka su slavile sa 22:20. 19. kolo u kom su bili slobodni nije poremetilo ritam prijepoljskih košarkaša koji su u nedjelju nastavili niz pobjeda. 15. pobjeda je zabeležena protiv Užičkog play-offa koji su samo u prvoj četvrtini bili ravnopravni protivnik Mileševcu. Utakmica je završena rezultatom 78:64, a Mileševac trenutno zauzima drugo mjesto na tabeli sa 2 pobjede manje od Klika i Zarilja, pobjedom više od Morave i Zablaća i utakmicom manje. Košarkašice Mileševca su u nedjelju poražene u Loznici u utakmici 12. kola druge ženske lige Srbije grupe Centar. Utakmica je završena rezultatom 80:49, a ovo je bio 9. poraz prijepoljskih košarkašica, koje su trenutno na posljednjem mjestu na tabeli sa utakmicom manje od Železničara iz Lajkovca. Posle svežeg i po kotlinama maglovitog jutra, u utorak će tokom dana biti sunčano i umereno toplo. Maksimalna dnevna temperatura oko 12 stepeni. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, od srede do petka bit će pretežno sunčano i svežije, u subotu toplije, a od nedelje na oblačenje s kišom, na višim planinama sa slabim snegom. Do 20. marta u S-Komercu sapun ručno izrađen više vrsta 100 grama 229, garnijer deo sprej više mirisa 150 ml 219, Vindija dugotrajno mleko 1 litar 79 dinara. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Odbornici i odbornice Skupštine opštine Prijepolje posle skoro 3 mjeseca pauze ponovo u skupštinskoj sali. Ambasada Bugarske u Srbiji donirala novi EKG aparat zdravstvenoj stanici u Brodarevu.
U subotu izvršena primopredaja Mileševske eparhije između dosadašnjeg episkopa gospodina Filareta i privremenog administratora episkopa Budimljansko-Nikšićkog gospodina Joanikija. Osnovna škola Sveti Sava u utorak domaćin međuokružnog takmičenja ženskih ekipa osnovnih škola u odbojci. U utorak sunčano, maksimalna dnevna temperatura oko 12 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!